Pre potpisivanja ugovora, učesnici realitija programa Elita 8 upoznati su sa strogim pravilima boravka u Beloj kući. Naime, jedno od najvažnijih pravila jeste poštovanje vremena za spavanje. Učesnici su dužni da, kada se oglasi muzika za buđenje, započnu dnevne aktivnosti i prisustvuju obaveznim sastancima. Međutim, Jelena Nedeljković-Mrvica i Nikola Škatarić-Najo prekršili su ovo pravilo spavajući ne samo van predviđenog vremena, već i tokom važnog sastanka kojem su svi učesnici morali prisustvovati. Zbog ovog prekršaja doneta je odluka da budu novčano kažnjeni, kako bi se očuvala disciplina i poštovala pravila programa Elite 8. Komentarišite šta vi mislite o ovome i bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!